8. jula 1997. godine, tadašnji predsjednik Skupštine opštine Mladenovac Predrag Čokić potpisao je ugovor sa Studijom B o osnivanju dopisništva u Mladenovcu. 26. augusta iste godine počinje sa radom Televizija Mladenovac. 7. oktobra 2011. godine opština Mladenovac na čelu sa predsjednikom Branislavom Jovanovićem prodaje svoju jedinu medijsku kuću, dajući je na upravljanje privatniku. 12. jula 2013. godine Agencija za privatizaciju raskida ugovor o kupoprodaji radiotelevizije Mladenovac, oduzimajući je privatniku, a ona postaje javno preduzeće koje više nije na budžetu ni Republike, ni grada, a ni opštine. 11. marta 2014. godine predsjednik gradske opštine Mladenovac Dejan Čokić potpisuje zahtev lokalne samouprave podnet Agenciji za privatizaciju da u skladu sa zakonom vrati televiziju Mladenovac prvobitnom osnivaču, gradskoj opštini Mladenovac.